Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Mestimično vlažni kolovozi danas mogu donositi teže uslove za vožnju, a koje će u jutarnjim i večernjim satima dodatno otežavati magla ili niska oblačnost, zbog koje je vidljivost na pojedinim dionicama puteva, pored rijeka, jezera, kanala i u kotlinama, manja od 200 metara. Prema informacijama Zimske službe, javnog preduzeća Putevi Srbije se prilazi zimskim turističkim centrima kao i putevi prvog i drugog prioriteta koji vode u više planinske predele su prohodni. Snega na kolovozu nema, ali je zbog vlažnih kolovoza kao i nižih temperatura u jutarnjim i večernjim satima moguća poledica. Opasnost od odrona je prisutna, zato budite oprezni na Đerdapskoj magistrali, ali i na putevima između Paraćina i Zaječara, Negotina i Majdanpeka, Bora i Zaječara, kao i dolinom Ibra. Kako saznajemo od ovog javnog preduzeća, zbog aktuelnih radova, saobraćaj može danas biti usporen u tunelu Straževica, jer se zbog radova na održavanju ITS opreme saobraćaj obustavlja u desnoj tunelskoj cevi, pri čemu je kroz levu tunelsku cev saobraćaj dvosmeran. Do 20. novembra radi se i na beogradskoj obilaznici na zameni oštećenih i dotrajalih slojeva asfalta na mostu preko Save kod Ostružnice u smeru ka Nišu. Ka Bubanj potoku saobraćaj se odvija preticenim trakama oba pravca, dok vozači ka Novom Sadu koriste voznu i zaustavnu traku svog smera. Danas od 10 časova izvode se radovi na rehabilitaciji preticene trake na deonici Petlja Vrčin, Petlja Mali Požarevac, tačnije čeona naplatna stanica Beograd Vrčin ulaz na autoput u smeru ka Nišu. U zoni radova saobraćaj se odvija voznom i zaustavnom trakom i dalje normalno razlivanje ka naplatnoj rampi, pa obratite pažnju na signalizaciju u zoni radova. Zbog radova na pojačanom održavanju, kao i izradi završnog sloja asfalta, saobraćaj se danas obustavlja na deonici Svilajnac Medveđa, kod mesta Medveđa i to u vremenu od 7 do 19 časova, a već od sutra kod mesta Svilajnac. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza, prema informacijama Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja, dok se i danas očekuju kolone na teretnim terminalima sa Mađarskom kao i sa Hrvatskom, kada su zadržavanja često višesatna. Vozite bez žurbe i poštujte pešake, jer su pešaci najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, a naš operativni centar i broj telefona 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.